Komandant Ahmeta o ukrajinskoj ofanzivi. Posle paničnih izveštaja oglasio se Alaudinov i izjavio sledeće o situaciji na frontu. Oružane snage Ukrajine aktivne su samo na određenim sektorima fronta. Saopštio je danas zamenik komandanta drugog armijskog korpusa i komandant specijalnih snaga Ahmet Apti Alaudinov. Trupe oružanih snaga Ukrajine nisu se aktivirale duž cele linije dodira, već samo u određenim oblastima, a ni tada situacija nije pretrpela značajne promene, tvrdi Alaudinov za TASS. Situacija na našem području je apsolutno pod kontrolom, dodaje Alaudinov. On je ranije izvestio da je zona odgovornosti korpusa od Soledara u Donjeckoj narodnoj republici do Kremene u Luganskoj narodnoj republici.